Svih 644 prvaka koji su 1. septembra seli u đačke klupe osnovnih škola u opštini Stara Pazova i ove godine kao poklon od lokalne samouprave dobilo je besplatne udžbenike i školski pribor. Šef kabineta predsjednika opštine Stara Pazova Irena Uhrik i načelnica odeljenja za društvene delatnosti Ivana Nenadić danas su posjetile osnovnu školu Vera Miščević u Belegišu kao i odeljenje u Surduku i svakom prvaku uručile komplet knjiga. Pokloni koje prvaci dobijaju itekako su važni kako za decu, tako i za roditelje. Na tome smo vrlo zahvalni lokalnoj samoupravi koja i ove godine tradicionalno i godinama unazad obezbeđuje komplet udžbenika našim učenicima u razredu, kojih je trenutno u Belegišu 30, a u našem izdvojenom odjeljenju su oko 14 učenika. Deca koja će da uče i rastu u jednoj od najlepših škola u Srbiji radoznalo su zavirivala među poklone i udžbenike koje su sa nestrpljenjem iščekivala. Lokalna samouprava na čelu sa predsjednikom Đorđem Radinovićem ponosna je na ovaj program koji se u staropazovačkoj sredini uspješno sprovodi već nekoliko godina. I na početku ove školske godine nastavljamo tradiciju pomaganja roditeljima u obrazovanju svoje dece. Kod nas na našoj opštini Stara Pazova 644 đaka je dobilo besplatne udžbenike. Nadam se da kao opština i lokalna samouprava ćemo nastaviti ovu tradiciju, da svake godine što bolje poboljšavamo naše obrazovanje i deca nam što bolje izrastaju u prave ljude. Tokom današnjeg dana predstavnici lokalne samouprave svečano su uručili besplatne udžbenike đacima i u svim ostalim osnovno obrazovnim ustanovama na teritoriji opštine Stara Pazova.